Poreznicima od početka godine bolje ide naplata dugovanja. Pored efikasnijeg rada pomogao je zakon o poreskom postupku, koji je skratio rok za pokretanje prinudne naplate. U Ministarstvu financija očekuju da se taj trend nastavi i posle reforme Poreske uprave, za koju je plan usvojen početkom ovog meseca. U Poreskoj upravi napominju da su potrebne i dublje sistemske reforme kako bi se sprečilo izbjegavanje plaćanja poreza. 2,5 decenije poreske politike gledanja kroz prste i poreske nekulture. Rezultat gotovo 700 milijardi dinara poreskog duga. Procenjuje se da je 2/3 nenaplativo, od preduzeća u restrukturiranju, stečaju, likvidaciji. Neretko i zato što je reč o fantomskim ili paravan firmama. U registru ima i preduzeća kojih više nema, a njihov poreski dug se i dalje računa u ukupnoj sumi potraživanja. Trebalo bi izbrisati i te dugove, prosto je zavaravanje da postoji veliki potencijal da se naplatom tih poreza reše problemi u javnim financijama, ukazuje profesor Ekonomskog fakulteta Milojko Arsić. I to se očekuje od reforme Poreske uprave. Pored bolje naplate i smanjenja sive ekonomije, treba da donese i pojednostavljivanje procedure plaćanja, koja traje dugo, što stvara dodatne troškove. Nedavne izmjene zakona o poreskom postupku skratile su rok do prinudne naplate na 30 dana. Kad do prinudne naplate dođe, pored nepokretnosti, plene se automobili, kamioni, kompjuteri. U poreskim magacinima i margarin, žvake i sokovi. I meso i lepinje idu na licitaciju, najpre po 60, a onda i za 30% od procenjene vrednosti. Za prva 4 mjeseca ove godine naplaćeno je gotovo 45 miliona dinara zaplenom nepokretne imovine ili oko 20% procenata naplate. Zaplenom pokretne imovine 2 miliona dinara više ili 37%. Novac na računu ili imovina preduzeća garant su da dug može da se naplati. Drastičan pad naplate poreza iz 2013. godine zaustavljen je prošle godine i od tada se poreska kasa bolje puni. Međutim, još nije dostignut rezultat iz 2012. Da jeste, budžet bi prihodovao od 20 do 30 milijardi dinara više.